Televizija Šabac je od 15. decembra prošle godine iz subote u subotu na ulicama glavnog grada, zajedno sa građanima koji protestuju protiv vlasti koja je oličena u liku i delu Aleksandra Vučića. Realizovano je na desetine sati direktnog prenosa iz Beograda. Nijedan protest nisu propustili da direktno prenose i omoguće građanima Srbije da u svakom trenutku mogu da vide šta se dešava na ulicama Beograda. Svaku ekipu čine ljudi, a upravo su ljudi najveći kapital televizije Šabac. Najveći teret je svakako pao na snimateljsku i realizatorsku ekipu ove televizije. Zoran Milutinović, Aleksandar Pavlović, Darko Smiljanić, Žarko Nikolić i Dušan Krivec, snimatelji, kao i Jovan Pavlović, majstor za realizaciju, i njegov mlađi kolega Nemanja Đukanović, omogućili su da slika sa beogradskih ulica dospe do svakog gledaoca kako u Šapcu i okolini, tako i svakom ko je na internetu. I novinarska ekipa sa mladim lavovima šabačkog novinarstva Isidorom Kovačević i Đorđem Mijajlovićem smenjivala se u Beogradu. Rame uz rame sa šabačkom ekipom vredno rade i reporterka Jasmina Dobrilović i snimatelj Dejan Derajić. U vreme elektronskih uređaja i interneta nemoguće je sprečiti svakoga ko želi da informiše građane o aktuelnim događajima u zemlji. Toga su svesni i na televiziji Šabac i za ovu malu, ali odabranu ekipu, nijedan izazov nije predstavljao preveliki problem tokom minulih meseci, piše između ostalog u prazničnom dvobroju šabačkog nedeljnika Glas Podrinja.